Ali kada govorimo da je ovo produkt stranih službi, to građani mogu da prepoznaju po tome što mi nismo imali ni jedan politički zahtjev, ni protesta, ni ovoga danas. Da je ovo zaista opozicija koja bi trebala da bude, oni bi tražili izmenu i dopunu zakona o planiranju i izgradnji, o nadzornim odborima, o milion drugih stvari i to bi se vodilo razgovor na jedan civilizovan način. Ne. Potrebno je da grupice ljudi izazivaju haos, da tajkunski mediji Nova S, N1 i nažalost RTS to prenose kako bi se pokazalo da cijela Srbija gori. U stvari samo gore ključne tačke, dakle Novi Sad tužilaštvo, Narodna skupština, Stari Savski most, to su im koncipirane tačke gdje treba zapaliti požar. Ali sa Narodne skupštine to se preliva na ostatak Srbije. I svakako svi osjećamo posljedice svega toga, naravno. Šta je njihov sljedeći cilj? Strane službe sa domaćim nevladinim sektorom su planirale da uzmu Čačak kao centar. Tamo su vrbovali... Vi dolazite iz tih krajeva? Tako, ja sam iz Kraljeva. Kraljevo, Čačak, jeste. Jako mi je poznato. Kakva je tamo situacija? Strane službe su, na primjer, uz podršku nevladinog sektora uzeli pod svoje i debelo finansiraju, na primjer, vlasnika Ozon Presa, koji je isti kao N1 Nova S, Stojana Markovića i Pavla. A ono što je jako bitno, taj čovjek je, na primjer, dobio 40.000 evra iz neke organizacije iz Evrope. I on je, na primjer, taj novac podigao u kešu u Novom Sadu. Zašto u Novom Sadu, zašto ne u Čačku? Dobro. Dakle, Stojan Marković, Pavle Jelisijević su glavni organizatori destabilizacije Čačka, Gornjeg Milanovca, Požege, a, na primjer, njihov kolega Ivan Matović je to u Kraljevu. Radi se o ljudima koji tuku žene, koji su strani plaćenici i koji sve rade po zadatku. Zašto? Zato što je iz Čačka krenuo onaj bager, sećate se peti. Dakle, oni su ti koji su zaduženi za pravljenje haosa u unutrašnjosti Srbije, dok su republički lideri zaduženi za Narodnu skupštinu.